U Novom Sadu je juče završeno prvenstvo Vojvodine u gađanju vazdušnim oružjem, na kome je učestvovalo više od 60 takmičara. Za razliku od prošlih nadmetanja najboljih strelaca pokrajine, na ovom prvenstvu nije bilo, sem jednog, vrednijih rezultata, niti se pojavio izuzetno talentovan mlad strelac. Najbolje rezultate u muškoj i ženskoj konkurenciji postigli su, kao i do sada, novosadski strelci i tako se svi kvalifikovali za učešće na državnom prvenstvu koje će se održati kroz 3 nedelje. Jedini vredniji rezultat postigla je Valerija Sabatka, koja je sa 381 krugom pobedila u ženskoj konkurenciji. Ona je za 14 krugova bila bolja od drugoplasirane Desanke Pešut, a za 8 od najboljeg takmičara Pančevca Zorana Gaćeše. Gaćeša je sa 384 kruga pobedio u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji, a među juniorkama najbolja je bila Novosađanka Sekulić sa 352 kruga. Branko Jovović, kapiten jugoslovenske reprezentacije, koji je prisustvovao takmičenju, nije bio naročito zadovoljan postignutim rezultatima. U subotu i nedelju u Novom Miloševu održano je pokrajinsko prvenstvo u stolnom tenisu u okviru 3. sportske olimpijade školske omladine Vojvodine. Najviše uspeha na ovom prvenstvu imale su škole Vuk Karadžić u Baču i Jovan Jovanović Zmaj u Novom Kneževcu. Stonoteniseri Bača osvojili su zlatnu medalju u muškoj konkurenciji, a srebrnu u ženskoj. Devojke iz Novog Kneževca, predvođene pionirskom prvakinjom Evrope Gordanom Perkučin, bile su prve, njihovi drugovi nešto lošiji drugi. Drugog dana takmičenja pioniri Vojvodine borili su se za titulu najboljeg u pojedinačnoj konkurenciji. Evropska prvakinja nije imala dostojnu protivnicu i nadmoćno je osvojila zlatnu medalju. Finalni susret pionira između Zorana Mulića, učenika osnovne škole Sonja Marinković iz Renjanina, i Aleksandra Matkovića, predstavnika osnovne škole Kizur Ištvan u Subotici, bio je izvanredno uzbudljiv i dostojan finala. Pobedio je Matković i zlatna medalja otišla je u Suboticu. Ovo masovno takmičenje odlično su organizovali nastavnici i učenici osnovne škole Miloš Popov u Novom Miloševu. Organizacioni odbor Sportske olimpijade školske omladine Vojvodine u Somboru i Opštinski savez za fizičku kulturu nagradili su nosioce medalja sa pokrajinskog prvenstva 3. sportske olimpijade školske omladine Vojvodine. Prošle godine na takmičenjima je učestvovalo blizu 100 somborskih učenika. U vrlo jakoj konkurenciji zlatne medalje osvojili su rukometaši i strelci osnovne škole Bratstvo jedinstvo iz Bezdana i ženska rukometna ekipa Školsko-tehničkog centra za kadrove u robnom prometu iz Sombora. Drugo mesto i srebrna medalja pripale su rukometašima i muškoj ekipi strelaca gimnazije Veljko Petrović iz Sombora, a bronzane medalje su osvojili osnovna škola Bratstvo jedinstvo iz Bezdana, ženska ekipa strelaca, odnosno Zoran Šišković, učenik gimnazije Veljko Petrović iz Sombora, i Šandor Banheđi, učenik osnovne škole Bratstvo jedinstvo iz Bezdana u streljaštvu. Mladim sportistima nagrada je uručio Mikica Zlokolica, predsjednik Saveza organizacija za fizičku kulturu u Somboru. Svečanom sednicom kojoj su prisustvovali predstavnici društveno-političkih organizacija i fudbalskih klubova iz Novosadske opštine, obeležena je 50-godišnjica fudbalskog sporta u Petrovaradinu. Tom prilikom najzaslužnijim članovima kluba i organizacijama uručena su priznanja, a u prostorijama Društva za telesno vaspitanje Partizan u Petrovaradinu otvorena je izložba povodom ovog značajnog jubileja. 1921. godine Johan Egi, sin kamenoresca iz Petrovaradina, doneo je prvu pravu fudbalsku loptu u svoje mesto. 4 godine kasnije u Novosadskom fudbalskom podsavezu registrovan je sportski klub Građanski. Veliko interesovanje za najlepšu sporednu stvar na svetu uslovio je u proteklih 50 godina postojanje većeg broja klubova u Petrovaradinu. Bilo ih je čak 7 u različitim periodima do izbijanja Drugog svjetskog rata. U toku rata, naravno, malo se mislilo na fudbal. Ipak, 1942. ponovo se formira fudbalski klub Građanski. Novije fudbalske stranice ispisuje nogometni klub Petrovaradin, formiran 1956. godine, koji se sada takmiči u opštinskoj ligi. Na internacionalnom turniru u Novom Sadu, koji se igra u znak sećanja na Radislava Savkovića, člana Novosadskog šahovskog kluba, odigrana su 2 kola. Sa po 1,5 poenom u vođstvu su internacionalni majstor iz Bugarske Popov i novosadski majstor Deže, koji su sinoć u međusobnom susretu podelili poen. Prvo kolo nije odigrano kompletno, pošto je Bugarin Ermenkov zbog učešća na prvenstvu svoje zemlje, na kome je osvojio prvo mesto, zakasnio na početak turnira. Njegovim dolaskom turnir je nesumnjivo dobio u jačini i zanimljivosti, iako je suditi po borbenosti u prva 2 kola, obrti i neočekivani rezultati neće izostati. Ovaj turnir je prilika, i pored visokih normi, 8,5 poena za titulu majstora i 10 za prvi bal internacionalnog majstora za novosadske šahiste da osvoje nove titule. Prema rečima predsjednika Novosadskog šahovskog kluba Veljka Komnenovića,
turnir će i u buduće zadržati internacionalni karakter, a na njemu će pravu šansu dobijati upravo članovi kluba. 15. dnevnikov turnir u malom fudbalu okupio je i rekordan broj učesnika. Čak 234 ekipe iz svih krajeva Vojvodine, a uz svaku i četa navijača. Svakih pola časa na 2 terena u sportskoj hali Novosadskog sajma smenjuju se ekipe sastavljene od učenika, radnika, studenata, profesionalnih fudbalera. A kada sudija da znak da je susret završen, za jedne turnir ostaje samo lepa uspomena i iskustvo više za sljedeće učestvovanje. Teško je, gotovo nemoguće zapamtiti sva imena timova učesnika. Posetioci ih pamte po dobrim igrama i rekordima ukoliko ih postignu. Tako je juče cela hala bila na nogama kada se sedmercima odlučivalo o ishodu susreta mesna zajednica Liman i Kondor iz Suseka. 44 udarca sa 7 metara trebalo je da se izvede da bi se dobio pobednik. Uzbuđenja na pretek, šarenilo, veseli metež. Kao da ima neke simbolike u tome što se susreti održavaju u hali na sajmištu, jer i ovo je sajam fudbala, prava revija onih koji vole ovaj sport. Oko 2300 igrača započelo je ovaj turnir, posljednje nedelje u januaru znaće se najuspešniji, a svima će ostati prijatne uspomene i zahvalnost organizatora i publike što su doprineli masovnosti i kvalitetu ove priredbe. Gost večerašnje sportske hronike je istaknuti sportski radnik Ivan Ivančević. On je predsjednik Tehničkog komiteta Međunarodne gimnastičke federacije za muškarce, tehnički delegat Međunarodne federacije na 21. olimpijskim igrama u Montrealu i glavni odgovorni rukovodilac za mušku gimnastiku na ovom takmičenju. Druže Ivančeviću, da li naši gimnastičari treba da učestvuju na olimpijskim igrama u Montrealu? Svakako treba. Naša je želja da učestvuju na olimpijskim igrama u Montrealu. To je želja svih sportista, a posebno naših gimnastičara. Jedno je sigurno da jugoslovenska gimnastika danas ne može biti predstavljena sa jednom kompletnom ekipom, ali u svakom slučaju naši pojedinci, ako prođu uspešno kvalifikaciona takmičenja, a ja verujem da to mogu da prođu, onda imaju ulaznu vizu za učestvovanje na 21. olimpijskim igrama u Montrealu. Jugoslovenska gimnastika se polako seli iz Slovenije prema Vojvodini. Da li su Vojvođani preuzeli primat u gimnastici? U svakom slučaju nisam pozvan da na to dam ja odgovore, nisam odgovorni rukovodilac u Jugoslaviji za to pitanje, no međutim rezultati očito govore da je vojvođanska gimnastika, bar kod muškaraca, preuzela primat. Državno prvenstvo je pokazalo da je od 7 reprezentativaca 4 Vojvođana. Prvak Jugoslavije, danas apsolutni prvak je naš Zoran Ivanović, Vojvođan. Da. A još 3 isto tako Vojvođani. Mutić, Novak Popović, Imović. Koji su budući putevi razvoja gimnastike? U svetu, naravno. Znate, gimnastika je jedan sport koji traži jako mnogo rada, mnogo investicije, truda, energije i znoja. Samo odricanje od svega onoga što mlade privlači, da bi se došlo do viza za olimpijske igre, a posebno do medalja. I da bi se došlo do medalja, tu se zaista mora tražiti nove puteve da bi bila gimnastika i atraktivna, dopadljiva, a i umetnička. Jer gimnastika nije samo sport, već i umetnost. Danas savremena gimnastika, ona je više umetnost nego li samo sport. Kad smo kod atraktivnosti, da li očekujete na gimnastičkim takmičenjima u Montrealu nešto novo i iznenađujuće? Pa svako novo takmičenje, a pod novim takmičenjem podrazumijemo svetska prvenstva u gimnastici, mislim, i olimpijske igre, tu se uvek prikazuju novi elementi i spojevi. Razume se da i ovoga puta očekujemo nešto novo. A to nešto novo već se nazire, jer imao sam prilike da vidim, jer poznam sve favorite iz svih zemalja sveta koji su se ipak pojavili na testu u Montrealu jula prošle godine, a inače imao sam prilike da ih vidim po svetu, kako se pripremaju. To su fantastični pokreti, prosto od pre 10 godina neshvatljivi, ali ipak izvodljivi, koji pružaju neverovatne mogućnosti i lepote
i daju utiske koje čovjek zaista i sam laik može da primi kao nešto superiorno u sportu i u umetnosti. Ko će biti olimpijski šampion u višeboju? U višeboju ja pretpostavljam da će to biti Andrijanov iz Sovjetskog saveza, koji je u mojim očima najbolji gimnastičar sveta. Bez premca, ukoliko mu uspe sve, ako ne padne ili ako ne doživi, kako mi to kažemo, kiks neki. Jer on radi mnogo teška i riskantna elementa. Znate, i Japanci su ti ovi atraktivni gimnastičari koji nose medalje i prvenstva u zadnje vrijeme. Međutim, njihovo držanje, njihova umetnost nije na takvoj velikoj visini. Andrijanov je trebao već i na prošlom prvenstvu sveta u Varni da bude šampion, no međutim jedan pokret koji mu je odizao nekoliko desetina bodova, stalo ga je zlatne medalje. Sad je u fantastičnoj formi i ja vjerujem da on je najozbiljniji kandidat za zlatnu medalju. Hvala, druži Ivančević. Molim.